Jedan od najvećih problema u poljoprivredi jeste zaštita domaće proizvodnje. Istaknuto je na otvorenom forumu SNSD-a sa udruženjima poljoprivrednika iz Republike Srpske. Naglašeno je da ova oblast zahtjeva velika ulaganja da bi bila konkurentna sa Evropskom unijom, koja daje daleko veće subvencije poljoprivrednim proizvođačima. Problema u poljoprivredi nikada ne nedostaje, a pandemija virusa korona još ih i povećala, istakli su predstavnici Udruženja poljoprivrednika Srpske. Saglasni su da agrarni budžet treba da bude veći, posebno jer će ovogodišnja sjetva biti jedna od najskupljih. Mi smo mišljenja u Savezu udruženja da bi u ovoj godini ipak trebalo veći akcenat kada su u pitanju subvencije u poljoprivrednoj proizvodnji Republike Srpske staviti na primarnu poljoprivrednu proizvodnju, imajući u vidu činjenicu da su brojni proizvodi pali na nivo otkupnih cijena, na nivo ispod svih mogućih pragova rentabilnosti. Istakli smo također problem velike količine uvoznog meda. Taj med koji se uvozi izuzetno lošeg kvaliteta. Prošle godine Bosna i Hercegovina uvezla nešto manje od 500 tona meda. Još jednom ponavljam, zaista upitnog kvaliteta i s te strane ćemo insistirati na inspekcijskim organima da bolje rade svoj posao, da kontrolišu med koji se uvozi, ali i da se kontroliše med na policama tržnih centara u Republici Srpskoj. Poljoprivredna proizvodnja u Srpskoj, izjavio je ministar poljoprivrede, bilježi rast, iako je broj gazdinstava manji. Akcenat smatra treba staviti na kapitalna ulaganja. Želimo da veća sredstva uložimo kao podršku za investicije na farmama i mogu da kažem da smo uspjeli jer smo evo u dvije godine uloženo je ukupno blizu 80 miliona maraka sredstava vlade Republike Srpske i samih proizvođača i to je veliki iznos za Republiku Srpsku. I da je ministarstvo prepoznalo predarstvo u Republici Srpskoj i ide u naprijed. Gledajući do sadašnje godine kako je izgledalo, mi smo sada zadovoljni. I mi smo svjesni povrtari da je prošle godine korona koliko je uticala na povrće i to sve. Međutim, mi smo ovdje sad na ovom sastanku dobili uvjeravanja da ćemo zajednički rješavati te probleme. Prije svega, navedeno je na sastanku, treba zaštititi domaću poljoprivrednu proizvodnju. Sada smo u podršci policije vlade i udruženja koji traže da se uvede zaštitne mjere, odnosno da se uvedu određeni takse za uvezeno svježe i rashlađeno meso i da u tom pogledu se utiče na prerađivače u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini da više sarađuju sa domaćim proizvođačima. Sredinom naredne sedmice biće organizovan sastanak i sa udruženjem mljekara.